Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik. Rukovodstvo opštine Vladičin Han nastavlja uspešno sa realizacijom komunalnog programa. Po rečima predsednika ove opštine, Gorana Mladenovića, Han je trenutno jedno veliko gradilište. Trenutno u Vladičinom Hanu radimo rekonstrukciju objekata i ulica koje su oštećene prilikom gradnje koridora 10. Ovi radovi obuhvataju pre svega radove na ulici Moše Fijade koja će biti u potpunosti presvučena od gliništa Balkamrika do magistralnog puta koji spaja Vladičin Han i Surdulić. Nadam se da u toku današnjeg dana, eventualno sutra, ti poslovi budu završeni. Nakon toga preći se na rekonstrukciju ulice u Mahali zvanoj Širine. Ulica je u dužini od 300 metara i takođe je oštećena u prilikom gradnje koridora 10. Ono što će uslediti u narednim danima, što radi lokalna samouprava u sopstvenoj režiji, jeste asfaltiranje ulice Jovana Jovanovića Zmaja, odnosno ulaz u naselju Trač, i završili smo pre par dana asfaltiranje ulice u Mahali Krakovica. Mahala se nalazi između mesnih zajednica Žitorađe i mesne zajednice Koznik. Također radimo na kompletnoj rekonstrukciji ulice Karađorđeve, radimo rekonstrukciju i adaptaciju kanalizacionih sistema, kompletnu rekonstrukciju vodovodne mreže i ugradnju atmosferskih odvodnih voda, nakon čega ćemo pristupiti asfaltiranju Karađorđeve ulice u naselju Poljana. Sa koridorima radimo još jedan projekat, toku je rekonstrukcija i adaptacija trotoara sa leve i desne strane magistralnog puta od Doma Sadulja do Novog mosta, odnosno do mosta na reci Vrli, ulica Gradimira Mihajlovića. Negde smo na polovini tog posla i nadam se da ćemo u narednih 30 dana i taj posao privesti kraju. Važno je istaći da u narednim danima, no nedeljama, koridori će nastaviti sa sanacijom putnih pravaca, i to od Repiškog mosta kroz mesne zajednice Garinje, Džep, Momin Kamen do Sveće Luke u dužini od 5 km biće asfaltiran putni pravac, i nastavit ćemo kroz mesnu zajednicu Stubal, kilometar i 700 metara od početka Stubla do Doma zdravlja, odnosno osnovne škole Vuk Karadžić u mesnoj zajednici Stubal, i nastavit ćemo asfaltiranje od pružnog prelaza do mosta na reci Moravi, to je putni pravac koji spaja mesnu zajednicu Stubal i Vrbovo u dužini od nekih 400 metara. Dakle, u Vladičinom Hanu su se preklopili radovi koje radi lokalna samouprava u sopstvenoj režiji, preklopili su se radovi koje rade koridori na otklanjanju oštećenih ulica, tako da Vladičin Han trenutno je jedno veliko gradilište. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave uputilo je danas javni poziv opštinama i gradovima za prijavu projekata koje će ovo ministarstvo finansirati u okviru pilot projekta Podrška u uspostavljanju jedinstvenog upravnog mesta. Jedinstveno upravno mesto nije ništa drugo nego jedan šalter, jedna kancelarija ili e-portal kojim se građani obraćaju upravi kada imaju potrebu da završe neki posao i tako ostvare neko svoje pravo, saopštilo je resorno ministarstvo. Ministar prosvete Mladen Šarčević je izjavio danas da je blizu 40% škola u Srbiji loše ocenjeno u eksternom vrednovanju ustanova i da je to pokazatelj da te škole imaju loše rukovodstvo. Govoreći o najavljenoj smeni više od 30 direktora osnovnih i srednjih škola, Šarčević je naveo da će biti smenjeni svi koji su na određeni način prekršili zakon i ponovio da po novom zakonu direktori moraju da imaju licencu da bi obavljali tu funkciju.
jedinstvena lista advokata i kontrolisano postavljanje branilaca po službenoj dužnosti u budući će biti jedini način saradnje između sudova, tužilaštva, policije i advokata, čime će biti eliminisana svaka mogućnost korupcije. Naime, kako je najavljeno iz Advokatske komore Beograda, uskoro treba da profunkcioniše specijalni softver koji će postavljati branioce po službenoj dužnosti pozivom iz specijalnog call centra Advokatske komore sa 24-časovnim radnim vremenom. Vlada Srbije usvojila je u četvrtak predlog izmene zakona kojima se ukida obaveza da građani koji imaju vozila starije od 15 godina obavljaju tehnički pregled na svakih 6 meseci, navodi se u saopštenju vlade. Ukidanjem ove obaveze Vlada Srbije izašla je u susret velikom broju vlasnika koji posjeduju starija vozila. Takođe, ovim zakonskim rešenjem ukida se takozvani nulti tehnički pregled za novo proizvedena vozila. Objašnjava se u saopštenju i dodaje da su izmenama zakona pooštrene kazne za prekoračenje brzine van naseljenog mesta. Vlada je na sednici usvojila izmene zakona o zakonjenju objekata, a kako se navodi u saopštenju, one će obezbediti efikasnije vođenje postupaka ozakonjenja i unaprediti evidenciju nelegalnih objekata. Usvojene su izmene zakona o vazdušnom saobraćaju, a novine se tiču oblasti planiranja i izgradnji aerodroma, zaštite životne sredine, a uneto je i novo poglavlje o transportu opasne robe koji u skladu sa standardima Međunarodne organizacije civilnog vazduhoplovstva. Članovi vlade usvojili su na sednici zaključak kojim se nalaže ministarstvima i posebnim organizacijama da dosledno sprovode politiku vlade, koja se odnosi na ukidanje obaveza upotreba pečata za privredna društva, preduzetnike i druga pravna lica, zaključuje se u saopštenju vlade. Kulturno-informativni centar u Bosilegradu obeležio je danas svoj jubilej, 20 godina postojanje rada uz prisustvo velikog broja zvanica i prijatelja iz Bugarske i Srbije. Koliki značaj KIC uživa u krugovima bugarske nacionalne manjine, posebno u izgradnji kontakta sa službom Sofije, najbolje govori podatak da je na jubilarnoj svečanosti delegaciju Bugarske predvodio potpredsednik vlade Valeri Simeonov. U okviru obeležavanja jubileja održan je veliki svečani koncert simfonijskog orkestra sa dirigentom, maestrom Svilenom Simeonovim, zatim ansambl Sredec i više estradnih umetnika izvođača. Održana je konferencija za novinare pod nazivom 20 godina borbe za bugarsku kulturu. Na čelu ove ustanove inače Ivan Nikolov. Udruženje građana Pozitiv iz Vranja uz financijsku podršku grada Vranja sutra od 16:30 sati na trgu Staniše Stošića realizuje međunarodnu manifestaciju izvornog pevanja dece i omladine pod nazivom Belo Lenče, a u cilju očuvanja tradicije i kulture našeg kraja. Manifestacija Belo Lenče predstavlja unutrašnji doživljaj vranjske melodije mladih talenata, instrumentalnih i vokalnih izvođača više nacija Južne Srbije, Istočne Srbije i Makedonije. Ovaj kulturni doživljaj promoviše u izvornost muzičko stvaralaštvo, izvođačku delatnost sa akcentom na edukaciju mladih ljudi, kroz grupne kreativne aktivnosti razvijaju vršnjačku kulturu poštovanja i očuvanja etičkih vrednosti podnevlja, kao i poštovanje i uvažavanja različitosti. Istovremeno će deca i mladi sa poteškoćama u razvoju Centra za razvoj lokalnih usluga iz Vranja sa decom iz osnovne škole Svetozar Marković iz Vranja učestvovati u radionici Očuvajmo stare zanate i predmete iz prošlosti.
Danas se pravoslavni vernici sećaju Svetog Kirijaka, a ovaj praznik poznati u narodu kao Miholjdan. Sveti Kirijak bio je hrišćanski svetac, mučenik iz 4. veka koji je za života važio za stup hrišćanstva i uzor monaških vrlina. Za sobom je ostavio strog monaški pravilnik po kome su monasi jeli samo jednom dnevno i to nakon zalaska sunca. Postoji verovanje da će ukoliko vreme na početku oktobra bude lepo, zima biti hladna. Za razliku od mnogih drugih crkvenih praznika, narod kaže da na današnji dan treba raditi. Običaj verovatno potiče iz vremena kada su sa početkom oktobra obavljali poslednji poljoprivredni radovi pred početak zime. U nastavku programa sledi sportski blok. Komisija Fudbalskog saveza Srbije donela je odluku o tome da će se meč Kupa Srbije između Crvene zvezde i Dinama igrati u Vranju. Na programu je sledeće srede od 16 časova. Odloženi meč prve runde Kupa Srbije između Dinama i Crvene zvezde definitivno će se igrati naredne srede u Vranju. Ovakvu odluku je potvrdio za televiziju Infopuls trener Dinama Dragan Antić, a doneli su članovi Komisije Fudbalskog saveza Srbije. Po rečima Antića, posle dosta špekulacije o tome da se neće igrati u Vranju, prazniku fudbala prisustvovaće ovog puta Vranjanci u svom gradu. Spektakl je zagarantovan na jugu Srbije, a još samo treba da se utanači početak. Za sada je izvestan termin od 16 časova, igraće se na Jumkovom stadionu. Stadion je spreman za kup utakmicu, ostalo još da se sredi par detalja, naglašava Antić i dode. Ja sam obećao da će Zvezda igrati u Vranju i to će se i desiti. To je dobro kako za klub, tako i za ceo grad. O ostalim detaljima uprava kluba će obavestiti javnost naknadno. Sa ekspedicijom Fudbalskog saveza Srbije, Novica Tončev, član izvršnog odbora i odbora za hitna pitanja naše fudbalske organizacije, dao je podršku našim reprezentativcima u Podgorici. Orlovi su pobedili Crnu Goru rezultatom 2:0. Kranjski maratonci su povodom praznika u Makedoniji Dana ustanka 11. oktobar učestvovali na trci u Kumanovu i osvojili jedno pobedničko postolje. Aleksandra Kržalić je u ženskoj konkurenciji osvojila drugo mesto na trci od 10 km i tako postala još jedan član kluba koji se ove godine popeo na pobedničkom postolju. Pored Aleksandre nastupilo još 7 članova kluba, takođe na trci od 10 km. Ivan Stanković je na cilj stigao 4., a Saša Ćuković 6., tako da su i oni zabeležili visoke plasmane, a pored njih nastupili su i Jadranko Nikolić, Dušan Nikolić, Ninoslav Kostić, Slaviša Jović i Dejan Kadančević. Za vikend će članovi kluba nastupiti na trci u Solunu i Zagrebu. Ovog vikenda naši klubovi uglavnom igraju kod kuće. U subotu od 16 časova u velikoj sali sportske hale ženski rukometni klub Vranje dočekuje ženski rukometni klub Vlasotince. Od 19 časova rukometni klub Vranje 1957 igra protiv Lokomotive iz Lapova. U maloj sali od 18 časova Žok Vranje igra protiv Žokica iz Novog Sada, a u maloj sali od 20 časova odbojkaški klub Vranje protiv Topličanina iz Prokuplja. Što se tiče nedelje, u velikoj sali od 13 časova rukometni klub 1957 drugi klub protiv Dubočice iz Leskovca. U velikoj sali od 19 časova klub malog fudbala Vranje dočekuje klub malog fudbala Srpske iz Beograda. Što se tiče vremena, za vikend sunčano toplo, u jutarnjim satima moguća je magla po kotlinama i visoravnima. Maksimalna temperatura kreteće se od 21 do 25 stepeni. Pratili ste naš dnevnik, prijatno veče i prijatan vikend.